Krajem 2009. godine Mercedes-Benz je svoje prvo električno vozilo sa pogonom na gorive ćelije, napravljeno u serijskoj proizvodnji, stavio na put sa F-Cell modelom B klase. Ovaj brend sa zvezdom sada u sklopu spektakularnog putovanja na točkovima želeo je da pruži impresivan dokaz ogromnog potencijala koji tehnologija gorivih ćelija nudi. Na dan zvaničnog rođendana automobila, 29. januara, tri vozila sa gorivim ćelijama iz aktuelne serijske proizvodnje otisnula su se na put od Stuttgarta u sklopu Mercedes-Benz World Drive trke u trajanju od 125 dana, preko 4 kontinenta i kroz 14 zemalja. Električni automobil sa gorivim ćelijama ima ono što je potrebno da se još jednom započne revolucija naše mobilnosti, rekao je dr. Thomas Weber, član upravnog odbora u kompaniji Daimler AG, odgovoran za istraživanje i razvoj automobila u Mercedes-Benzu. F-Cell model B klase sa hidrogenskim pogonom kombinuje nekoliko ključnih prednosti. Ima ekonomičan, čist pogon koji je potpuno pogodan za svakodnevnu upotrebu. Pored toga, ima nultu emisiju gasova sa dugim dejstvom od oko 400 km, kratko vreme punjenja od samo 3 minuta i nema nedostataka kada je u pitanju zadovoljstvo pri vožnji. Ovo smo postigli zahvaljujući električnom motoru od 136 konjskih snaga, koji generiše unapređenih 290 Nm obrtnog momenta. F-Cell model B klase beleži potrošnju od samo 3,3 litra goriva, ekvivalent dizelu na 100 km, u skladu sa NEDC, novi evropski ciklus vožnje, standardom. Njegova potrošnja goriva u skladu sa EPA agencijom iznosi 54 milje po galonu, a tri vozila preći će oko 30.000 km.